Po odluci Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, od juče pa do kraja ovog meseca, evrodizel se prodaje po ceni od najviše 212 dinara za litar, a motorni benzin Euro Premium BMB 95 za najviše 201 dinar za litar. To znači da su i dizel i benzin poskupili za 3 dinara. Vlada Srbije produžila je pre dve sedmice trajanje uredbe o ograničenju cene naftnih derivata do 30. juna. To praktično znači da će država do kraja meseca formirati cenu goriva, a vrlo je moguće da će ta uredba biti produžena i tokom leta. Pripadnici saobraćajne policije sprovode tokom ovog vikenda akciju pojačane kontrole svih učesnika u saobraćaju, jer se zbog početka školskog raspusta i letnjih godišnjih odmora očekuje pojačana frekvencija saobraćaja. S obzirom na to da je od početka godine broj najtežih saobraćajnih prekršaja u porastu u odnosu na prošlu godinu, apelujemo na sve da poštuju saobraćajne propise i da odgovornim ponašanjem doprinose očuvanju svoje bezbednosti i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju, navodi se u saopštenju MUP-a. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Negotinu u saradnji sa upravom granične policije zaplenili su 17.770 paklica cigareta i uhapsili 50-godišnjeg NS zbog postojanja osnovne sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda, dok će protiv 80-godišnje žene podneti krivičnu prijavu u redovnom postupku zbog postojanja osnovne sumnje da je izvršila krivično delo nedozvoljeno skladištenje robe. Policija je na putu Negotin-Zaječar pregledom automobila marke Škoda Octavia, kojim je upravljao osumnjičeni, pronašla 5.190 paklica cigareta, od kojih je 3.980 bez akciznih markica. Prilikom pretresa stana i drugih prostorija 80-godišnje žene u okolini Negotina, policija je pronašla još 12.580 paklica cigareta, od kojih je 10.590 bez akciznih markica. Osumnjičenom NS je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu. Članovi gradskog veća u Boru usvojili su na posljednjoj sjednici između ostalog i odluku o izmjeni i dopuni budžeta, koji sada iznosi 5 milijardi 122 miliona 570 hiljada dinara i za 36% je veći nego prvobitni budžet. Budžetski suficit projektovan je na blizu 306 miliona dinara. Na sjednici su usvojeni i predlozi u izmenama i dopunama programa poslovanja javnih i javno-komunalnih preduzeća i biznis inkubator centra za ovu godinu. Konačnu odluku o ovim predlozima daće odbornici Skupštine grada Bora na sljedećoj sjednici. Za učenike osnovnih i srednjih škola danas je počeo letnji raspust koji će trajati do 31. augusta. Ministarstvo prosvete donelo je školski kalendar za iduću školsku godinu, a da li će biti izmjena zavisit će od epidemiološke situacije sa koronavirusom. Upravo je to uticalo da ova školska godina, koja je juče završena, bude produžena za 3 dana u odnosu na prvobitan kalendar obrazovno-vaspitnog rada. Osnovna škola Mihajlo Sporić iz Majdanpeka kraj školske godine obeležila je priredbom simbolično nazvanom Srećan raspust, koju su priredili učenici nižih razreda ove škole. Priredba je održana u fojeu gradske galerije i u jednočasovnom programu prepunom muzike, plesa, recitacija uživali su brojni Majdanpečani. Republički zavod za statistiku objavio je javni poziv za prijavljivanje kandidata za instruktore u popisu stanovništva, domaćinstava i stanova koji će biti održan u oktobru. Zainteresovani za rad u popisu u svojstvu instruktora elektronsku prijavu na sajtovima zavoda mogu da popune do 3. jula do 20 sati. Na ovim sajtovima se nalaze i sve detaljnije informacije o zadacima instruktora i procedurama za izbor kandidata. Na Zaječarskom bazenu u ponedjeljak će početi obuka prve grupe neplivača. Cena škole plivanja je kao i prošlog leta 3000 dinara. Porodice sa troje i više djece imaju pravo na popust, a treće dijete školu može besplatno da pohađa. Obuka će trajati 10 dana, a zainteresovani roditelji djecu mogu da prijave na broj telefona 060-385-1075. Sa gradskog bazena najavljuju da će već od utorka 27. juna svi zainteresovani moći da učestvuju u Akademiji plivanja Timok. Članovi planinarskog kluba Starica iz Majdanpeka učestvovat će sutra na tradicionalnom vidovdanskom noćnom usponu na Rtanj, koji se organizuje po 18. put. Okupljanje učesnika je u ponoć, dok je pola sata posle toga svečano otvaranje akcije. Izlazak na vrh Šiljak, nadmorske visine 1560 metara i posmatranje izlaska sunca planirano je za oko 4.30, a u 8 je silazak planinara u naselje Rtanj, gde će im biti uručene zahvalnice i značke. Organizator akcije je planinarski klub Šiljak iz Boljevca.
Zbog radova na elektromreži bez napajanja električnom energijom, u ponedjeljak će od 9 do 10 sati biti potez selište u Gamzigradu. Od 11 do 12 časova iz istog razloga struju neće imati potez Nenčin breg, a od 13 do 14 sati selo Gamzigrad. Za istočnu Srbiju su meteorolozi za posle podne i uveče najavili promenljivo oblačno vreme sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, u najtoplijem delu dana do 32 stepena. Sutra, drugog dana vikenda, smena sunčanih i oblačnih intervala ponegde uz lokalne pljuskove sa grmljavinom. Maksimalna temperatura oko 30 stepeni.